Kulturni centar je događaje u ovoj sedmici bazirao na filmskom repertoaru. Pa tako organizuju manifestaciju u susret festu, ali i ponovno prikazivanje popularnog domaćeg filma Montevideo Vidimo se, zbog velikog interesovanja publike. Manifestacija u susret festu počela je prošle nedelje prikazivanjem kultnih filmova Meš i Odiseja u svemiru, a nastavljena je juče projekcijom Paklene pomoranđe. Večeras je na repertoaru Let iznad kukavičijeg gnezda, a sledećeg utorka i srede prikazivaće se Taksista i Apokalipsa danas. Sve projekcije su zakazane za 20 sati i 30 minuta, a ulaz je slobodan. U prvom gostovanju u Inđiji za 7 dana ostvarenje Montevideo Vidimo se videlo je oko 2000 ljudi. Pa su nadležni u KC-u odlučili da organizuju još 8 projekcija, i to od četvrtka do nedelje u terminima od 17 i 20 sati. I dok je u Kulturnom centru ova sedmica posvećena filmu, u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević su organizovali čak 3 događaja u cilju popularizacije knjige i čitanja, a povodom Nacionalnog dana knjige. Uprava biblioteke je donela odluku da povodom ovog dana koji se obeležava 28. februara u četvrtak i petak omogući učlanjenje sa 50% popusta. U četvrtak će biti organizovana i promocija knjige Đoke Filipovića Priče iz Srema sa početkom u 19 sati. A kao treća ovonedeljna aktivnost izdvaja se jedna nova akcija koja će biti održana u petak. Naime, biblioteka je za svoje korisnike pripremila akciju Knjiga bira vas. Članovi će pozajmiti na čitanje knjigu koja je upakovana, te joj se ne vide korice, autor i naslov. Na svakom paketu postoji samo kratka asocijacija koja upućuje na to šta se u njemu krije. Ovom zanimljivom akcijom biće završeno obeležavanje Nacionalnog dana knjige, koji je ujedno i Dan Narodne biblioteke Srbije, a obeležava se u znak sećanja na dan kada je Dimitrije Davidović, naš ustavopisac i diplomata, uputio pismo knezu Milošu Obrenoviću o uređenju biblioteke.